fotografije ne bi trebalo da budu starije od 2 godine. Idealno bi bilo kad bi bile od ove ili decembra 2020. godine, ali kažem, za one koji nisu u mogućnosti trenutno da doputuju, mogu da pošalju fotografije ne starije od 2 godine. Naravno da je potrebno da ostave i neke, da dostave neke od svojih osnovnih podataka, ime, prezime, kontakt, telefon, putem e-maila, a to je zimskafantazija@gmail.com ili com. I naravno da pošalju do najviše 4 fotografije koje mogu biti obrađene od strane žirija nakon 22. januara. Žiri čine nekoliko fotografa koji imaju zaista dugogodišnje iskustvo i 1. februara na Dan grada proglasit ćemo dobitnike vrednih nagrada.